13 kW 900 kvadrata, evo. Malo da nam to oko buke isto kažeš, koje je iskustvo. Oni imaju puno dizalica i zgrad. Okay. Na ekspanzijski ventil. Mi znamo da su gore puno veće zime. Objasnili smo kako Fissmann dizalice topline rade, kontrolu, algoritam. U ovom videu ćemo pokazati vanjske jedinice koji dio smo se dotaknuli, ali malo iznutra prikazati kako to izgleda. Opet je Marin s nama. Marine, Fissmann vanjska jedinica, ovo je freonska. Tako je, split sustav R32, Vitokal 200S, snaga 10 kW. Neke sposobnosti možemo reći da ima i antifriz zaštitu za zaštitu od smrzavanja kondenzata. Ok, to je znači već uključeno. Tako je. Opet to prilikom narudžbe može biti, a i ne mora biti. Ok. Znači, samo važno naglasiti da postoji izvedba sa AF antifriz zaštitom kondenzata. Rešetka vidim malo neobičajan. Rešetka neobičajan, inovativan dizajn, antracit boja. Jako se lijepo uklapa uz sve vrste upotrebe. Jako tih uređaj. Rekli sad do 10 kW radi R32. Tako je, snage su 680 kW. 80, ok. Pripadajući unutarnja, zašto smo rekli da već postoji 2C mašina, 1C mašina obična, znači 2C mašina koju smo prethodno objasnili, koja može direktno bez ikakvih proširenja voditi dva neovisna kruga. Što se tiče ostalih nekih stvari, iza su freonske cijevi. Iza je priključak freonskih cijevi. To se tiče osnovnih stvari, kompresor, klipni rotacijski. Unutar to vidimo po akumulatoru. Tako je, akumulator ulja. Ovo je akumulator rashladnog sredstva. Okay. Jer znamo da u radu dizalice topline ne zahtijevaju uvijek istu količinu radne tvari, pa upravo preko ovog akumulacijskog spremnika nadomještavamo te fluktuacije u potrebama za radnom tvari. I tu imate, pretpostavljam sad, vjerojatno ne znaš iz glave, ali prednapunjena je do neke? Prednapunjena je do 10 metara, a sve iznad 10 metara ide 10 grama po metru. Maksimalna količina punjenja je, 1,8. 1,8 po regulativi, ako se ne varam da je to. Tako je. Zato je, pretpostavljam, i 10 kW najveće. Drugi neki bitni elementi, znači ide iz kompresora. Iz kompresora, tlačili cjevovod na četvoroput. Iza, ok. Tako je. Dolazimo na debelu cijev. Od debele cijevi idemo na kondenzator koji se nalazi u unutarnjoj jedinici. Povrat preko tankije cijevi. Na ekspanzijski ventil. Dobro. Poslije ekspanzijskog ventila idemo na isparivač. Poslije isparivača ponovno na preko četvoroputnog ventila na usis kompresora. Ono što mi jeste zanimljivo, mi smo sad tu skinuli kompresor. Izolaciju. Vidite, tu nam je negdje. Sad ćemo vidjeti. Ono što mi je zanimljivo kod R290, to ćemo pokazati, su uglavnom dobro izolirani uređaji, ali ovdje mi je zanimljivo da je R32. Sad ćemo tu pokazati čisto ono, malo da nam to oko buke isto kažeš, koje je iskustvo. Evo sad tu se vidi možda baš debela izolacija. Da. Da li tu ima kakve žalbe? Obično se ljudi žale na buku, ali ovdje postavljam ne. Recimo, jedna od značajne prednosti je vrlo tihi rad vanjske dizalice topline. Radi se o njemačkom proizvođaču. Svi znamo koliko su Njemci rigorozni vezano za buku vanjske jedinice. Oni imaju puno dizalica i zgrade, vjerojatno. Tako je. Regulativa je vjerojatno stroža. Fissmann je kroz svoju povijest i proizvodnje dizalica toplina uvijek pridodavao važnu pažnju buci dizalice topline. Da, to je stvarno, vidim tu i ove antivibracijske, tako je. Što se tiče freonskog ciklusa, što se tiče elektronskog, to se rijetko i dotičem. Tu vidimo ono inverter elektronika. Tako, inverter elektronika. S lijeve strane još imamo komunikacijsku ploču. Napajanje na vanjsku jedinicu. Standardna fazna zemlja. Komunikacija između, CAN bus je komunikacija između vanjske i unutarnje jedinice. 3 su žice. I to treba, uvijek je preporuka odvojeno
odvojena vodi zbog tako je, nekih šumova. tako je, zbog interferencija i razno. Ok, to idemo sad na vanjsku R290 baš pokazati kako ona izgleda vani u radu. Evo sad smo ispred R290 vanjske jedinice, 13 kW, ona je u radu. Marine, ona grije ovaj vaš objekt. Tako je. CCA koliko CCA kvadrata? nekih 900 metara kvadratnih 900 prostora. Izvršni elementi su radijatori, isključivo radijatori i recimo da se većinu godine grijemo isključivo samo na nju. Znači sad kad je bila ova baš zima, tu je vjerojatno plin uletio ko backup. Tako je, tako. Na minus. Kao backup na -5. -5, znači do -5. Tako je, 13 kW, 900 kvadrata, evo. tako je. Zanimljivo, a nije to ni neka Za zgradu nova zgrada. koja je relativno lošeg energetskog razreda. Da, eto, super. Sve se može. Uz dobre uređaje, uz dobra ogrjevna tijela. Samo ukratko, znači vidim dvuventilatorska. Dvuventilatorska dizalica topline malo robustnijeg dizajna. Zašto je to tako? Ove dizalice topline su namijenjene i za skandinavsko tržište. Okay. Mi znamo da su gore puno veće zime, da su procesi defrosta puno češći i upravo je to razlog kako bi dobili na veličini isparivača da bi ta dizalica išla što manje u proces defrosta. A vjerojatno je to razlog kako uspije zagrijati ovoliku zgradu, jer vjerojatno ne pada kapacitet radi velikog izmjenjivača. Sad ove komponente ćemo malo proći. Marine, sad neke glavne komponente ove jedinice. Pa evo recimo, za razliku od split sustava koje smo prethodno mješavali na radnu tvar R32, kod ove dizalice topline kondenzator se nalazi unutar vanjske jedinice. Vidimo povrat sa unutarnje jedinice gdje se nalazi jako lijepa filtracija, filter od 500 mikrona, nepovratni ventil, kondenzator. Ovo nam je polaz prema unutarnjoj jedinici, sigurnosni ventil. U vanjskoj jedinici nalazi integriran separator radne tvari. Ako slučajno probije. Ako dođe do proboja na kondenzatoru, da propan ne bi sa vodom ušao u objekt. I dalje polaz prema unutarnjoj jedinici. Kompresor. Vidim, twin rotor, jako dobro. Tako je, twin rotori. Inače snaga ove vanjske jedinice je 13 kW. Iza možda nije pristupačno, ali nalaze se svi elementi koji se vežu za rashladni krug dizalice topline. Što se tiče elektronike, možda na prvu onako najvizualnije iskaču mrežni filtri za ispravljanje u razlici napona, priključnog napona i komunikacijska ploča vanjske jedinice. Što se tiče kablova, ide vidim komunikacija do unutarnje jedinice. Tako je, i napajanje na vanjsku jedinicu. To je to, sve drugo se pretpostavljam spaja na unutarnje. Tako je, sve ostalo se spaja na unutarnje jedinice. Evo, trenutno radi, vidimo, pokazivali smo u prethodnom videu kako izgledaju parametri, tako da evo to bi bilo to oko Fissmann vanjskih jedinica, R32, R290. Vidjeli smo sve glavne stvari. Marine, još jednom hvala ti na gostoprimstvu i na objašnjavanju. Hvala. Hvala svima, vidimo se.